Demokrate pozivaju vladu, tužilaštvo i nadležna ministarstva da se pozabave novom upravom Barske plovidbe. Tvrde da je direktor kompanije Milo Paunović u avgustu prošle godine na funkciju došao mimo zakona i bez kvalifikacija, ali sa svim povlasticama što se vidi iz njegovog ugovora o radu, koji je označen kao poslovna tajna. Bez ijednog dana radnog iskustva u pomorskoj privredi biva postavljen na mjesto izvršnog direktora kompanije, čime dobija mogućnost da donosi i investicione odluke i da raspolaže sa imovinom kompanije do 100.000 eura po svom nahođenju. Pored plate od 2.000 eura, izvršni direktor Milo Paunović dobija još i službeni automobil koji mu je na raspolaganju 24 časa dnevno, kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu, i dobija na korišćenje službeni stan, pravo na reprezentaciju, kao i otpremninu od 18 bruto direktorskih zarada. 10 mjeseci nakon imenovanja Paunovića, tvrde demokrate, promijenjen je statut, a dijelovi koji se ne poklapaju sa profilom novog direktora su izbrisani. Izmjene su omogućile i da na čelo odbora direktora dođe, kako tvrde policijski službenik Vojo Bojović. U konfliktu interesa koji za tu funkciju nije dobio saglasnost Ministarstva unutrašnjih poslova. Demokrate su pokazale i račun iz elitnog barskog restorana, gdje je Bojović, dok je bio samo član odbora direktora, vodio na ručak kolege iz granične policije. Tvrde da se radi o rasipanju novca građana. Policajci su skromno sa ovim funkcionerom ručali i to, kao što možete vidjeti iz ovog dokumenta, rižoto sa svježim morskim plodovima, 6 kilograma ribe, gambori u sosu. Taj skromni ručak savjesnih policajaca, državu i građane je koštao 600 eura. Inače, u Barskoj plovidbi država je većinski vlasnik sa 52% akcija.